Policijskoj upravi u Vranju jutros u 8 sati prijavljeno je da su pronađena dva beživotna tela u dvorištu Vikendice u naselju Ćosiki u Vranjskoj banji. Mi se nalazimo upravo nekih 300 do 400 metara ispod te Vikendice. Radi se o beživotnim telima muškarca i žene i kako televizija Vranjska plus nezvanično saznaje, radi se o vambračnim partnerima. Beživotna tela pronašao je otac žene. Uviđa je u toku i nemamo daljih informacija osim ovih. Kako smo nezvanično saznali, radi se o vanbračnim partnerima MS, rođen je 1973. godine i AB, rođena je 1977. godine. Nezvanično smo saznali da je tela pronašao otac AB. Komšija Čedomir Mikić, sa kojim smo razgovarali, a koji živi nedaleko od vikendice gde su tela pronađena, kaže da ništa nije čuo. Vi ste ovdje komšija nekih 300-400 metra. Recite nam, da li ste nešto čuli, kako ste saznali? Ne. Ja sam tek saznal, kad je policija došla, ba, rekli su imam neki uveđe gore da vide. A šta je? Ništa nisu rekli, kaže, ne smemo da govorimo. A pre toga je prošao Brankić i Neltrc, jedno pola sat pre toga. I ja sam s njim razgovarao. I on se staniša zove, ja ga zovem Miški. I čovjek ode gore, posle pola sat dalazi za policiju i to je isto policiji sam dao izjavu da nikakvu posnjavu svađu nisam čuo i ne znam. Oni sa nisu imali nikakvi problemi i ja sa njih. Koliko dugo oni žive ovdje? Pa ne mogu tašno... Ali žive ili dolaze povrame? Ne, ne, žive. Žive tu. Žive. Jer Brnkićin otac to je kupio kuću za nju. Koliko dugo oni ovdje žive? Koliko, je li imate predstavu koliko godine ili meseci? Koliko <laughs> Pa ja rekao sam više puta, ne znam tašno da vam kažem, mm -hmm. da li je 8, 9, 10, ne mogu tašno da, da kažem nešto predstavu, ne mogu, ne znam, to ne mogu ćete pitati oca. A da li su oni ovdje živjeli sami ili dolazi još neko, znači bili su samo njih dvoje u kući, je li tako? Pa njih dvoje, ali tu dolazi Brankićin otac i majka radi, ima voća, su, pored vikindicu, možda se videli gore to je njiho, to su oni kupili od mog strica. To je nekad bilo naš. A kad je a moj otac umro, stric je to nasledio. Toliko je hteo i da. I on je posle to prodao, kupio je staniša i dao svoje ćerci da žive. I oni su tu živeli.